Spremnost kosovskog premijera Aljbina Kurtija da potpiše nacrt statuta zajednice opština sa srpskom većinom iznenadio je mnoge na Kosovu. Iako se godinama oštro protivio formiranju te zajednice, Kurti tvrdi da novi predlog statuta prekida tradiciju nepriznanja Kosova, zbog čega ga je podržao. Rekli smo da prihvatamo potpisivanje paketa kojeg čine osnovni sporazum, aneks provođenja iz Ohrida i Brisela, kao i nacrt o kojem smo iznijeli i svoje primjedbe. Ali budući da nam je u Briselu rečeno da je normalizacija odnosa Kosova i Srbije urgentno pitanje, prihvatio sam da ga potpišem, ali samo kao dio paketa u kojem smo tražili da Kosovo dobije status kandidata za EU i da se pokrene NATO program partnerstva za mir. Dogovor nije postignut jer predsjednik Srbije nije želeo paket sporazuma o normalizaciji odnosa s Kosovom, a u Prištini je pokrenuta oštra rasprava o sadržaju teksta kojim se određuju nadležnosti buduće zajednice opština sa srpskom većinom. Smatram da je nerazumljivo i nedemokratski da nacrt statuta zajednice bude skriven od javnosti, budući da je to veoma važna tema. Kurti kaže da je sadržaj nacrta statuta predložen od Evropske unije poverljiv, zbog čega ga ne može objaviti. U međuvremenu u javnosti se pojavilo više verzija navodnog nacrta statuta. Njihova objava bila je povod za više protesta protiv aktuelnog premijera, koje su organizovali nekadašnji saradnici Aljbina Kurtija iz vremena dok je bio građanski aktivista. Premijer Kosova je u suštini prihvatio podjelu Kosova na etničke linije, srpsku i albansku. Ovo je osnova za stalni konflikt. Čelnici Kosova kažu da osnivanje zajednice neće početi ukoliko sporazum ne bude potpisan. Sa druge strane, predstavnici Evropske unije traže primjenu sporazuma sa ili bez potpisa. Za deo analitičara u ovoj situaciji najvažnije je da Kosovo usaglašava stavove sa Zapadom. Vidi se da nema sporazuma između Kosova i Srbije, ali istovremeno Kosovo ima multilateralni sporazum sa Zapadom. Ostaje da se vidi šta će Zapad obećati Kosovu i kakvu će korist imati Kosovo ako jednostrano primijeni sporazum. Cilj je i da preostalih 5 zemalja članica Evropske unije prizna Kosovo, jer u tom slučaju priznanje Kosova od Srbije više ne bi bilo potrebno. Glavni pregovarači Kosova i Srbije održali su odvojene sastanke sa Miroslavom Lajčakom koji posreduje dijalogom, ali konkretnog rezultata nije bilo. Zvaničnici Evropske unije napominju da je napredak u primjeni sporazuma o normalizaciji odnosa između Kosova i Srbije neophodan za njihov napredak ka Evropskoj uniji. Afni Ahmetaj, Al Jazeera, Priština.